Ima iz sporta omladinska reprezentacija Srbije koja je na Novom Zelandu osvojila titulu prvaka svijeta doputovala je jutros oko 8 časova u Beograd. Zlatnu ekspediciju dočekao je predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić, potpredsjednik saveza Ivan Ćurković, članovi porodice, navijači i veliki broj novinarskih ekipa. Uzvicima šampioni, šampioni, pjesmama Dajte Brazil da se igramo, igra i pobjedi i transparentom Veljko Orlići na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu dočekani su najbolji svjetski fudbalski omladinci. Među najboljima i omladinski fudbaleri iz Banja Luke, Bijeljine i Trebinja, Srđan Babić, Miladin Stevanović i Mijat Gaćinović. Nas trojica smo iz Republike Srpske, a ima još njih dvojica ili trojica kojima su roditelji isto iz Republike Srpske, tako da nas ima puno u ovoj reprezentaciji. Ovu medalju, ovaj trofej isto poklanjam navijačima iz Republike Srpske koji su nas pratili sve ove utakmice i zahvaljujem se još jednom. Pa ima nas i više. I Maksimović isto iz Republike Srpske, naravno pozdrav za Republiku Srpsku, stvarno su stizale poruke iz Republike Srpske, podrška, hvala im puno na to. Mislim da je teško mnogo objasniti ovaj osjećaj, da nismo ni svjesni šta smo postigli. Hvala svima na velikoj podršci, stvarno nam je mnogo značila njihova podrška. Šampioni imaju i poruku za svjetski uspjeh. Vrijedno treba da se trenira, da se radi i da se živi sportski pre svega. Samo da se bave sportom i da ne razmišlja o tome, uspjeh će vjerojatno doći. Roditelji šampiona ponosni sa suzama, radosnicama dočekali su mlade sportiste. Nemoguć osjećaj, presretan sam, najsretniji čovjek na svijetu. Ponosan otac što imamo evo tako dete i ponosan na sve momke koji su nam podarili ovu titulu. Bili su hrabri, uporni, jako su imali najtežu moguću grupu i svaki sljedeći korak je bio još teži, ali oni su pokazali da sve može i da se snovi ostvaruju. Umor nakon napornog puta nije savladao Orliće, koji su otišli najprije u sportski fudbalski centar u Staroj Pazovi, gdje će održati konferenciju za novinare. Primit će ih predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, a večeras u 20 časova ispred Skupštine grada Beograda bit će organizovan svečani doček omladinske reprezentacije Srbije.